Advokat Goran Petronijević ocjenio je da sud BiH odbacivanjem zahtjeva odbrane predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika za izuzeće postupajućeg sudije Sene Uzunović nije rješio problem ni tog suda ni Uzunovićeve, koja podleže pritisima dijelova međunarodne zajednice i politike, što je razotkrio i lider SDA Bakir Izetegović. Petronijević koji je advokat u timu odbrane predsjednika Srpske rekao je da se sude BiH i Uzunovićeva koja vodi proces protiv predsjednika Srpske sočavaju s ozbiljnim problemima na koje je igrom slučaja ukazao i Izadegović, a to što je izgovorio Uzunovićevu čini apsolutno nepodobnom da može da sudi. Ovo što se dogodilo je jedna vrsta koordinacije što je Bakir Izetbegović svojom nesmotranošću razotkrio onog jutra kada je rekao da se na Uzunovićevo utiče i vrši pritisak od delova međunarodne zajednice i od politike, kao i da je presuda Maltene već donesena, rekao je Petronijević Sarani. On je naglasio da Uzunovićeva kao sudija mora da ima integritet te da ne može da sudi ako popušta pritiscima. Ona je napravila niz grešaka i ozbiljnu diskriminaciju, narušivši prava odbrane. Ne verujem da postoji bilo koji sud na svetu koji bi na to ostao nem. Rekao je Petronijević, dodajući da sud može da odluči ovako ili onako, ali da se od njega očekuje da odlučuje u skladu sa zakonima i standardima u uvođenju postupka. On je ukazao da odbacivanje zahtjeva za izuzeće u Zunovićeve predstavlja jednu vrstu sprečavanja da se o tome meritorno odlučuje. Da se neko upustio u odlučivanje pravim razlozima i sagladao čitavu situaciju, verujem da ona više ne bi sudila u tom predmetu, konstatovao je Petronijević. Krivično vijeće suda BiH nije prihvatilo zahtjevo odbrane predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika za izuzeće sudije Sene Uzunović. Zbog toga što nije dozvolila da se razjasni da li je dopis o izjašnjavanju o dokazima tužilaštva BiH dostavljeno odbrani, odbrana je u srijedu 9. oktobra zatražila izuzeće Uzunovićeve kao postupajućeg sudije u predmetu proti predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vršio dužnosti direktora službenog glasnika Srpske Miloša. Saša Lukića, koje je tužila što tereti za neizvršavanje odluka Kristijana Šmita.